današnji dan 1981. godine u Savjetu Evrope usvojena je konvencija o zaštiti lica u odnosu na automatsku obradu podataka. Zaštita ličnih podataka predstavlja potpuno nov koncept u Srbiji. Zakon o zaštiti podataka o ličnosti iz 1998. godine ostao je zapamćen kao propis koji je bio na snazi oko 10 godina bez jednog pokušaja bilo kog nadležnog organa i ili pojedinca da u praksi iskoristi zaštitne mehanizme koje je zakon predvideo. Usled pritisaka da se domaće zakonodavstvo upodobi evropskim standardima, Srbija usvojila novi zakon o zaštiti podataka o ličnosti ZZPL u oktobru 2008. godine. Udruženje građana, partneri za demokratske promjene Srbije, partneri Srbije i mreža odbora za ljudska prava u Srbiji KRIS danas obeležava Evropski dan zaštite podataka o ličnosti. Odbor za ljudska prava Niš, Odbor za ljudska prava Valjo, Odbor za ljudska prava Negotin, Vojvodinski centar za ljudska prava Novi Sad i Građanski forum Novi Pazar u isto vrijeme obeležavaju dan zaštite podataka o ličnosti u svojim gradovima. Odbor za ljudska prava Negotin danas u ponedjeljak 28.1.2013. godine na trgu Đorđa Stanovića kod spomenika organizuje uličnu akciju skup pod nazivom Zaštita podataka ličnosti kao osnovno ljudsko pravo sa početkom u 12 časova. Tokom trajanja ulične akcije volonteri mreže KRIS su prolaznicima distribuirali letke i drugi propagandni materijal edukativnog karaktera. Osnovni cilj ulične akcije je obilježavanje Evropskog dana zaštite prava o ličnosti. 28. januar je Evropski dan zaštite podataka o ličnosti. Davne 1981. godine Savjet Evrope je donio konvenciju o zaštiti podataka o ličnostima. Srbija je već 1998. godine donela jedan zakon o zaštiti podataka o ličnostima, međutim taj zakon nikada nije stupio na snagu, tako da je 2008. godine donijet jedan novi zakon koji je precizni i bolje obuhvata ovu djelatnost. Nažalost, ostali podzakoni koji su potrebni da bi ovaj zakon bio što bolji i da što više obradi ovu temu, još uvijek nisu doneti, tako da Srbija i pored onoga što je dobila neke rokove da ovaj zakon prilagodi evropskim standardima, još uvijek nije prilagođen. Tako da je mreža odbora za ljudska prava Srbije KRIS i partneri Srbije, jedna nevladna organizacija iz Beograda, a Odbor za ljudska prava Negotin je članica mreže KRIS, započeo jedan projekat koji se zove Zaštita podataka o ličnostima. Urađena je jedna platforma sa web sajtom gdje se itekako može vidjeti šta sadrži ovaj zakon, odnosno šta je potrebno da građani znaju, a to je i današnja ulična akcija koja se dešava ovdje u Negotinu u 12 sati, sa početkom u 12 sati. U isto vrijeme će biti i ostalim gradovima mreže Odbora za ljudska prava Srbije KRIS, Novi Sad, Novi Pazar, Niš i Negotin, kao i Valjevo. I današnja akcija nam je interesantna zbog toga što ćemo građane da upoznamo sa ovim zakonom. Dalji korak će biti istraživanje i naše obezbeđivanje besplatne pravne pomoći ako dolazi do zloupotrebe podataka o građanima, odnosno podataka o ličnosti od strane institucije prema građanima. I dalje ćemo se plasirati i rezultate naših istraživanja i odvijanje ovog zakona. Danas je u 10 sati u Beogradu i povjerenik za dostupnost informacija i zaštitu podataka također održao konferenciju za novinare i možemo reći da će današnji dan itekako poslužiti građanima da znaju kako da sačuvaju, odnosno kako da obezbede da ne dolazi do zloupotrebe podataka o ličnosti.